I u nastavku o obrazovanju, odnosno o studentskim problemima. Studenti i korisnici doma na Koranu mirnim protestom izrazili su nezadovoljstvo uslovima smještaja i, kako su istakli, odnosom direktora studentskog centra prema njima. Uzrok njihovog nezadovoljstva je loš smještaj i kvalitet hrane te nestašica vode. Studenti koji koriste dom na Koranu, osim briga kako će savladati junsko-julski ispitni rok, muku muče i sa uslovima smještaja. Ruinirane sobe u kojima nerijetko padaju stropovi, loši obroci i u vrijeme majskih vrelina nedostatak vode, natirali su ih da mirnim protestom skrenu pažnju na probleme sa kojima se suočavaju. Hrana je katastrofalna. Drugi uslovi su naši, znači, prosto voda, nema nikako vode, znači nema u junu, julu kad dođe ti mjeseci, znači kad su ispuni rokovi u toku, nema vode, znači uopšte, čak nema ni hladne vode. Topa voda ti je, samo, znači, 2-3 dana u sedmici, to vam je projekt neki 2-3 sata u toku dana, znači treba da jagni se 250 stuna, treba da se jagni da dođe da se istušira. Nezadovoljni smo radom gospodina direktora Draga Ivanovića i njegovim ophođenjem prema nama. Ključ svih problema je nepoštovanje zakona o studentskom standardu i statuta javne ustanove studentskog centra Pale. Direktor studentskog centra Drago Ivanović nije izašao pred nezadovoljne domce jer, kako kaže, nije znao za protest. Na zamjerke o nedostatku vode i lošim obrocima odgovara. Za ovaj novac i u ovim uslovima ovakvim ja mislim i tvrdim da je hrana dobra. Ona je zdravstveno ispravna, kontroliše se svakog mjeseca od strane Zavoda za zaštitu zdravlja iz Istočnog Sarajeva. Zatim, kad se tiče vode, ja ne znam da li se kupa kod kuće svaki dan. Ja sam informisan od upravnika da vode ima 4 dana u sedmici. Tvrdi da su studenti podijeljeni i izmanipulisani, te da iza protesta stoji manjina. Osim uslova smještaja kao razlog svog nezadovoljstva, studenti ističu i direktorov odnos prema njima. Ako direktor studentskog centra dođe u najveći studentski dom i studenti ga ne pozdravljaju iz razloga zato što ga ne znaju, ja mislim da je to najbolji odgovor. Ja stvarno posla imam jako puno, tako je mjesto. I studenti, krivo mi je što ne mogu da više boravim sa studentima, ali jednostavno od posla ne mogu i nemam vremena. Studenti poručuju da od svojih zahtjeva neće odustati, ne isključuju ni mogućnost štrajka glađu i pozivaju resorno ministarstvo da provjeri uslove u kojima žive i uče. Ne treba zaboraviti da se prije nekoliko godina ovaj studentski centar mogao pohvaliti savremenim internet klubom i bazenom. Danas klub je zatvoren kao i bazen, a odgovorni sliježu ramenima, pravdajući se nedostatkom sredstava.